Pitanje kada imam na hutbi naziva selam i da li je propisano da imam nakon što počni sa hutbom nazove ljudima selam. Imam treba nazvati selam ljudima kada se popni na minber. Ako će im već nazivati selam, onda imam kada se popni na minberu kaže ljudima eselamu alaikum rahmetullahi u rekatu i sjedni. Nakon toga mu ezin uči ezan i on počinje sa hutbom. Greška je da imam znači... Moezin je pručio ezan, počinje hudba i na, počet početku hudbe Esselamu alaikum rahmetullah, onda ljudi ne znaju jer je u tog hudbe zavrajeno pričati. Da li odgovoriti na taj selam ili ne? Zato je rješenje da čovjek, i to je od sunneta Božih poslanika, kada čovjek dođe, imam kada dođe Efendija na Mimberu, da tada ljudima kaže Esselamu alaikum rahmetullah i vrkatu i sjedni. Sluša ezan, kada se ezan završi, počinje sa, sa hudbom u kojoj više neće nazivati selam ljudima.